Majka Sofije Janićijević uništila trudnu Milicu. Objavljena šok prepiska Veličkovićeve tražila dokaze protiv Terzine ljubavnice. Milica Veličković se još uvijek nije oglasila. Majka Sofije Janićijević na Instagram profilu rešila je da napadne trudnu Milicu Veličković, te objavila prepisku njenu koju je uputila jednom dečku. Naime, Milica je htjela da sazna neke detalje o Sofiji kojima bi mogla da je uništi. Dok milostinju daruju oni koji imaju, onima koji nemaju dostojanstvo ne funkcioniše tako. Dostojanstvo života nema ekvivalenta. Sofijin najveći fan Moli, napisala je Sofijina majka. U realityu Elita 8, jedna od glavnih tema postao je turbulentni odnos između aktuelnih učesnika Sofije Janićijević i Borislava Terzića Terze, koji je ostavio svoju trudnu verenicu Milicu Veličković kako bi započeo romansu sa Cimerkom. Njihov odnos izazvao je oštre kritike među učesnicima, posebno zbog komentara koje Terza i Sofija često upućuju na račun Milice, koja je u podmakloj trudnoći.